Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Tokom prošle godine AD Komunalno Milići zabilježilo je suficit u poslovanju od 53.442 konvertibilne marke, izjavio je direktor Zoran Stjepanović nakon što je podnio izvještaj odbornicima Skupštine opštine Milići na četvrtoj redovnoj sjednici. Komunalno preduzeće i prošlu godinu, bez obzira na pandemiju za koju svi znamo i za velike probleme koje ona izazvala, znači morali smo da ukidamo račune, da ne fakturišemo ljudima sve zato što nisu radili, kafići, frizeri i ostali ovi ugostiteljski objekti. I pored toga uspjeli smo da nastavimo rast prihoda koji je krenuo od kraja 2016. Sad je 933.000, znači na kraju 2016. je bio 620.000, to je znači za preko 50% je povećanje prihoda. Prošle godine je bio 917.000, tako da je za neki 15.000 povećan, ali eto, kažem vam, uspjeli smo i pored pandemije da nastavimo taj rast, mada je bilo teško, bilo bi sigurno mnogo bolje da nije bilo pandemije. Nadamo se da će ova godina biti bolja nego prethodna. Kada su pitanje radnici, dakle nije bilo otpuštenje radnika, je tako obim poslova dalje bio povećan? Pa bio je povećan obim poslova i što se tiče pandemije, i što se tiče, evo vidjeli ste i neki dan ovog nevremena koje nas je zahvatilo, povećan je obim poslova, broj radnika nije naravno smanjivan, nismo ništa ni smanjivali plate, sve je redovno u dan, što se kaže, to oni bolje znaju od mene, tako da što se toga tiče, komunalno preduzeće izmiruje sve svoje obaveze na vrijeme. Ostvareni prihod AD Komunalno Milići u 2020. godini iznosio je 933.151 konvertibilnu marku i veći je za oko 15.850 konvertibilnih maraka u odnosu na 2019. Kada su u pitanju dugovanja, domaćinstva su i dalje sa oko 235.000 konvertibilnih maraka najveći dužnici. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.